Fahrudin Radončić na suđenju Kaljmendiju nije želio imenovati bošnjačku državnu mafiju odgovornu za ubojstvo Ramiza Delalića. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović nakon kolegija ove stranke izjavio najoštrije osuđuju izjave Fahrudina Radončića tijekom suđenja. Reorganizacija zdravstvenih ustanova u kantonu Sarajevo, cilj povećanje kvaliteta zdravstvenih usluga i ukidanje listi čekanja. Koliko je opterećena opća bolnica, primarius dr. Abdullah Nakaš, odgovara prvi čovjek ove bolnice Zlatko Kravić. Pripadnici iračke vojske nakon 2 tjedna borbi sa ISIL-om ušli u jedan kvart Mosula. Dobro večer. Fahrudin Radončić ponovio je da iza ubojstva Ramiza Delalića Ćele stoji bošnjačka državna mafija, ali nije htio otkriti imena jer ne želi svojim odgovorima komplicirati političku situaciju u našoj zemlji. Tužiteljstvo i sudbeno vijeće u predmetu protiv Nasera Kaljmendija također je interesiralo je li Radončić umješan u ubojstvo Ramiza Delalića Ćele. Na pitanje tužioca da li je ikada naredio Naseru Kaljmendiju da unajmi Srbe da ubiju Ramiza Delalića Ćelu, Radončić je odgovorio da nije te da je to za njega uvredljivo pitanje. Kazao je da ne poznaje Strahinju Rašetu i Milana Mitića koji su prema optužnici izvršili ubistvo Delalića. Kazao je da nije dao pare za ubistvo Ramiza Delalića Ćele i optužbe da je naručio njegovo ubistvo naziva lažima, te da je to politički motivisano da ga se ukloni iz političkog života. Dodao je da je Kaljmendi umješan u to jer je bila potrebna, kako on kaže, kontroverzna ličnost na osnovu koje bi bio lakše kompromitovan. Još jednom je ponovio da je za ubistvo Delalića odgovorna bošnjačka državna mafija i da to nije spekulacija, već da je do tog zaključka došao na osnovu medijskih članaka u kojima je Delalić htio otkriti ubice Nedžada Ugljina. Tužilaštvo je interesovalo da li Radončić obavijestio policiju o ovim navodima, a on je kazao da je iz medija saznao da je tužilaštvo Tuzlanskog kantona vodilo istragu. Tužioca je interesovalo da li se trenutno vodi istraga u nekoj pravosudnoj instituciji, na što je Radončić kazao da ne zna što radi državno tužilaštvo, osim što Dubravko Čampara pokušava da skrene istragu na njega, Kaljmendija ili nekog drugog. Sutkinju interesovalo na osnovu čega on to zaključuje. On je rekao da je na dan njegove kandidature za predsjedništvo BiH u Prištini pročitana optužnica protiv Nasera Kaljmendija u kojoj se on spominje i dodao. Gospodin Čampara je dobio kaznu Visokog sudskog tužilačkog vijeća zato što se miješa u ovom slučaju. Njegov brat je ministar unutrašnjih poslova. Drugi bliski rođak je trenutno državni premijer, Denis Zvizdić. On je u meni vidio političkog rivala kojeg treba diskreditirati. I to pokušavaju godinama. Radončić je kazao da ono što Čampara radi ima političku pozadinu. Na insistiranje sud je da otkrije imena te navodne državne mafije o kojoj govori da je odgovorna za ubistvo Ramiza Delalića Ćele, Radončić je samo rekao da je o tome govorio u državnom parlamentu i da su imena ranije objavljena u medijima. Tužilac je želio znati da li je ta mafija povezana sa Bakirom Izetbegovićem, predsjednikom SDA. Radončić nije htio odgovoriti jer su pitanja sugestivna i politički nekorektna prema koalicijonom partneru. Što se tiče koalicije sa SDA, Radončić je istakao da je stabilna i da iako je on u službenim odnosima sa Bakirom Izetbegovićem, najvažnije je da je SDA i SBB koaliraju. Radi se o jednoj osveti iza koje stoji politički motiv da me se politički ukloni. Ne samo za ove izbore, nego za uvijek iz bosansko-hercegovačke politike. Nakon reagovanja SDA u kojoj su ostali šokirani i zatečeni Radončićevim insinuacijama, Radončić je kazao da je to reagovanje SDA težak pamflet protiv njega i da neće svojim odgovorima komplicirati političke prilike u BiH. Radončić je negirao da je Kaljmendi finansirao njegovu kampanju za bošnjačkog člana predsjedništva. Ponovo se Šela Jugo Turković našla u žiži interesovanja sudskog vijeća i tužilaštva. Interesovalo ih je da li je Radončić znao za njenu udaju za Zijada Turkovića, što je on negirao, i naveo da nije imao informacije ko je Zijad Turković. Radončić je negirao i da je izdao naredbu za ubistvo Kaljmendija, kao i da je sa Šelom Jugo Turković razgovarao da Zijad Turković izvrši ubistvo Kaljmendija. Radončić je odgovarao i na pitanje o smrti Selvera Lekića. Negirao je da je planirao osvetu za njegovo ubistvo. Na pitanje odbrane Kaljmendija, Radončić je negirao da je Kaljmendi finansirao izgradnju Avaz Twist Towera u Sarajevu. Kako bi koalicija SDA-SBB opstala, potrebno je uložiti mnogo truda i zanemariti osobne interese. Poruka je ovo predsjednika SDA Bakira Izetbegovića nakon održanog kolegija stranke. Glavna tema sjednice bili su poljuljani koalicijski odnosi i to nakon što je lider SBB-a Fahrudin Radončić pred sudom u Prištini za ubojstvo Ramiza Delalića Ćele optužio državnu bošnjačku mafiju.
ti malo. Evo je telefonče. Vi ste se načekali, ali jesmo se naradili. Trebala su više od 4 sata rada kako bi iz SDA potvrdili ono što svi znaju. Za opstanak koalicije SDA-SBB potrebno je uložiti i truda i strpljenja. Ovaj put i onako poljuljane odnose između koalicionih partnera ugrozilo je svjedočenje prvog čovjeka SBB-a Fahrudina Radončića u slučaju Naser Keljmendi. Iz SDA poručuju da neće ostati nijemi niti dužni na neistine koje je Radončić iznio o SDA i Ali Izetbegoviću, ali da nacionalni interes mora biti iznad vlastitih frustracija i ličnih odnosa. Nije fair i nije ljudski praviti pod navodnicima intervjue sa mrtvim Ramizom Delalićem i na bazi takvog pod navodnicima intervjua optuživati mrtvog Aliju Izetbegovića. Što se tiče gospodina Radončića i mene, mi imamo hladne službene odnose i to će tako ostati. Međutim, to ne bi trebalo priječiti da dvije stranke rade ono što je neophodno za narod i za državu, dakle da se koalicija očuva. A odnosi nisu najbolji ni kada je u pitanju relacija SDA-HDZ-BH. Najbolji primjer za to je, kažu, SDA federalni parlament, čiji je rad mjesecima u zastoju. Dobro sarađuju na strateškim pitanjima, bitnim za ovu zemlju, poput reformske agende, procesa integracije BH u EU i NATO, ali morali bi biti bolji partneri na svemu ostalom i raditi brže i reagovati brže. Prvi čovjek SDA ponovo je istakao da su tokom izbornog procesa u Srebrenici zabilježene brojne nepravilnosti, te da bi Ustavni sud BiH trebao donijeti odluku o poništenju izbora u ovoj općini. Čeka se i na odluku o ponavljanju izbora u Stocu, a Izetbegović poručuje, ukoliko je CIK ne donese, riječ je o krivičnom djelu. Tek nakon rješavanja ovih pitanja, tvrdi, mogla bi doći na red neka druga, poput presude Sejdić-Finci. Iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine priopćili su da se putem medija, kao izjava pojedinih domaćih i inozemnih dužnosnika, ističe netočan podatak da više od 90 odluka ovog suda nije uopće izvršeno. Iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine navode da od ukupnog broja donesenih rješenja, a njih je 94, kojima je Ustavni sud BiH ranije utvrdio da određene odluke nisu izvršene, na dan 26. oktobar ove godine nije izvršeno 13 odluka. Dvostruko ubistvo i samoubistvo jutros kod Banja Luke. 60-godišnji Radojica Golemović ubio je suprugu i 18-godišnjeg sina u porodičnoj kući, nakon čega je izvršio samoubistvo bombom. Uviđaj je obavljen. Motivi su nezvanično neriješeni porodični problemi. Mještani u nevjerici o Radojici govore sve najbolje. Poznajem ga, bio je dolazio tu kod mojih baba i djeda, kao finog, smirenog čovjeka. Iznenađen sam s tim događajom. Vojkanu Bogojević, optuženu za ubistvo jednog novorođenčeta i podstrekavanje na ubistvo drugog, Sudsko vijeće Okružnog suda osudilo je na 6 godina zatvora, koje je van razumne sumnje utvrdilo da je Bogojević u septembru 2011. godine izvršila ubistvo gušenjem ženske novorođene bebe koju je zakopala u zemlju u blizini porodične kuće. 2 godine poslije svoju kćerku je podstrekivala na ubistvo još jednog ženskog novorođenčeta. Istragom je bilo obuhvaćeno ubistvo i treće bebe čije tijelo nije pronađeno. Ranije u okviru istog predmeta na osnovu sporazuma o priznanju krivnje za počinjeno krivično djelo obljuba nad nemoćnom osobom na 3 godine osuđen srodnik Bogojevića Rade Bogojević, dok su na po 6 mjeseci zatvora za isto krivično djelo osuđeni Žarko Cvjetić i Vid Janković iz Modriče. Ovdje dakle izvršilac nije podstrekavan da učini teško ubistvo nego čedomorstvo i ne može podstrekač odgovarati za to djelo. Optuženi su dobili kaznu na ukupno 12 godina i 5 mjeseci zatvora zbog ratovanja na području Sirije. Odbrana najavljuje žalbu dok je tužilaštvo Bosne i Hercegovine zadovoljno osuđujućim dijelom presude. Proglašeni su krivi da su u drugoj polovini 2013. i 2014. godine napustili Bosnu i Hercegovinu s ciljem priključenja terorističkim organizacijama ISIL-a koji djeluju na području Sirije i Iraka. U obrazloženju presude sud Bosne i Hercegovine je naveo da su optuženi u iskazima koji su dali tokom istrage rekli da su bili u Siriji, te da im je namjera bila da se bore protiv režima Bašara el-Asada. Kapić i Delić su proglašeni krivim i za nezakonito držanje oružja. Karamuja je oslobođen krivice jer je imao dozvolu za posjedovanje oružja. Sud je donio rješenje da se osuđenim produže mjere zabrane putovanja, odnosno oduzimanje putnih isprava uz zabranu izdavanja novih, te zabrana korištenja lične karte za prelazak državne granice.
10 osoba uhapšeno jutros u akciji koju su proveli pripadnici SIPE. Osumnjičeni se terete da su na širem području Orašja počinili krivična djela zločin protiv čovječnosti i ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. Među uhapšenima je i Marko Dominković, bivši visoki dužnosnik SIPE koji je početkom 2012. godine bio i direktor ove agencije. Osim Dominkovića uhapšen je i Tado Oršolić, bivši ministar unutrašnjih poslova Posavskog kantona. Svima im se na teret stavlja kazneno djelo zločin protiv čovječnosti. Inače, Ministarstvo vanjskih i evropskih poslova Hrvatske izrazilo je zabrinutost zbog uhićenja bivših pripadnika HVO-a u Orašju i zatražilo od vlasti BiH da dozvole posjetu i razgovor s uhićenim hrvatskim državljanima. Navedeni osumnjičeni terete se da su kao pripadnici struktura HVO-a u Orašju, vojne policije HVO-a i policijskih struktura kao i stražara u logorima i objektima za zatočenje, počinili ratni zločin nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti sa područja Orašja i okolnih mjesta od mjeseca travnja 1992. pa do mjeseca srpnja 1993. godine. Evropski sud za ljudska prava odbacio je predstavku protiv Republike Srbije podnesenu u ime 67 Bošnjaka zatočenih u logorima Šljivovica i Mitrovo polje u Srbiji tokom 1995. i 1996. godine i na taj način odbio da utvrdi da li je istraga koju su državni organi proveli povodom njihovog zlostavljanja tokom zatočeništva bila adekvatna. Fond za humanitarno pravo koji je bivše logoraše zastupao u ovom postupku smatra da se ovakvom odlukom Europskog suda hiljade žrtava još neprocesuiranih zločina ostavljaju bez zaštite, a pravosuđe Srbije nudi izgovor za dosadašnji i budući nerad na polju procesuiranja ratnih zločina. U Sarajevu je potpisan sporazum Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Albanije kojim se regulira pomorski prijevoz tereta trgovačkim brodovima. Svrha zaključenja ovog sporazuma je unapređenje razvoja pomorskog prijevoza teretnim trgovačkim brodovima. Njime se promovira suradnja poduzeća, organizacija i nadležnih organa koji djeluju u oblasti pomorskog prijevoza. Bosna i Hercegovina s ovim stvara pretpostavke za razvoj svojih brodskih kompanija i mislim da je ovo jedan od strateških sporazuma i naravno ovo će ministarstvo i u budućnosti raditi na tome da ovi sporazumi postanu, ne mogu reći, naša svakodnevnica, ali da sa što više zemalja sa kojima možemo potpisati ovakve slične sporazume to i uradimo. Ovaj sporazum je važan nama kao Republici Albaniji iz razloga što mi imamo veliki izlaz na more i ovakva vrsta sporazuma je uvijek više nego dobrodošla. Cilj koncepta reorganizacije zdravstvenih ustanova u kantonu Sarajevo je povećanje kvaliteta zdravstvenih usluga i ukidanje stalnih listi čekanja da bi pacijenti točno znali gdje i kada mogu dobiti određenu zdravstvenu uslugu. Procesom restrukturiranja zdravstvenog sustava u kantonu Sarajevo bit će omogućen rad u skladu sa kantonalnim zakonom o zdravstvenoj zaštiti i praćenje tijeka novca. Složena je loša situacija najbolje opisuje stanje u zdravstvu kantona Sarajeva. Najviše trpe pacijenti. Loša koordinacija, zdravstvena zaštita i duge liste čekanja najčešće su razlog za pogoršanje stanja pacijenata. Ja koja sam direktor kliničkog centra, kad se razbolim ne znam gdje trebam da odem. Kome da se javim? Kad se razbolite morate imati konkretan put. Gdje idete, kome se javljate, ko je obavezan da vam da prvi nivo zaštite, ko je sljedeći? Ko vam daje lijekov? Sve ovo ukazuje na neophodnost najavljene reforme zdravstva. Predstavljenim planom rekonstrukcije zdravstva u kantonu Sarajevo pacijenti bi trebali dobiti kvalitetniju uslugu, a reformom neće doći do smanjenja broja zaposlenog osoblja. Ključne novine su da se kompletna porodična medicina koja se do sada razvijala u skoro svim ustanovama primarne zdravstvene zaštite da se koncentrira u Dom zdravlja kantona Sarajevo. Predviđeno je i da se objedini djelatnost medicine rada u okviru Zavoda za medicinu rada, kao i da se izvrši jasna podjela nadležnosti i sekundarne bolničke zaštite između opće bolnice i kliničkog centra. Nećemo biti opterećeni pacijentima sa primarnog i sekundarnog A nivoa, nego će dolaziti samo oni pacijenti kojima je potrebna usluga sekundarnog B i tercijarnog nivoa i zahvaljujući tome će oni moći dobiti mnogo bržu uslugu. Trenutni način finansiranja je zastario. Zdravstvene ustanove su u ogromnim dugovanjima. Sam klinički centar je u dubiozi više od 100 miliona maraka, a za neke ustanove se čak ne mogu ni izračunati akumulirani gubici. Reorganizacijom zdravstvenog sistema ističu doći će do uštede i moći će se pratiti tokovi novca. Reorganizacijom u ovom dokumentu prikazano da bi na godišnjem nivou bilo uštede negdje oko 5 miliona. Ovaj program predvidio je i ulazak privatnog sektora u sistem finansiranja Zavoda za zdravstveno osiguranje. Skupština kantona Sarajevo usvojila je plan
planu u formi nacrta, a naredni mjesec bit će u javnoj raspravi. Njegova implementacija mogla bi da počne naredne godine, a u kojem periodu zavisi od toga kada će biti usvojen na Skupštini kantona Sarajevo. O ovome u nastavku gost je Zlatko Kravić, direktor opće bolnice primarius dr. Abdulah Nakaš. Dobro večer. Dobro večer. Dužan sam još reći da smo pozivali direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo Samira Turkovića i direktora Doma zdravlja kantona Sarajevo Fuada Husića, ali kako su priopćili, zbog ranije preuzetih obveza nisu mogli sudjelovati u dnevniku. Evo, gospodine Kraviću, pogledali smo prilog najavljenom reorganizacijom. Opća bolnica dobiva novu ulogu. Što to točno podrazumijeva? Pa, opća bolnica dobija staru novu ulogu. Znači, stara uloga je pružanje sekundarne zdravstvene zaštite, bolničke zdravstvene zaštite, a u ovom planu reorganizacije planirano je da specijalističko-konsultativne službe koje su do sad bile pri domovima zdravlja pređu u okvire opće bolnice. To je ono, kao što je već rečeno, to je samo poštovanje zakona. Svi ostali kantoni su odavno, znači, specijalističko-konsultativne službe pripojile bolnicama, pripojile sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti. Jedino u kantonu Sarajevo je, to će biti slučaj kada ova reorganizacija zdravstvene službe prođe. Jesu li domovi zdravlja spremni u ljudskom i u tehnološkom smislu za to? Je li to po vama, pošto ste i vi isto sudionik ovog dokumenta reorganizacije, ad hoc rješenje? Pa, domovi zdravlja su prilično spremni. Znači, postoji još jedno finalno brušenje. To finalno brušenje će biti kada svi, znači, ljekari u domovima zdravlja preuzmu stvarnu funkciju porodične medicine. Do sad su domovi zdravlja poslali dosta svog kadra, svojih ljekara, na specijalizaciju porodične medicine, koji su prošli određene programe u edukaciji. Međutim, treba tu još malo poraditi, znači, da bi dostigli nekakav bar dio evropskog nivoa. Nismo još u potpunosti, znači, došli do tog nivoa da je porodična medicina bazična u sistemu zdravstvene zaštite. Međutim, na vrlo dobrom smo putu. One osnovne funkcije porodične medicine će sigurno biti urađene. Međutim, primarna zdravstvena zaštita zahtjeva jednu temeljnu reorganizaciju, što će biti vjerovatno i u budućnosti velika intencija, pogotovo ako dođe do reforme zdravstvenog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ako dođe. Dobro, najavljene su i skraćene liste čekanja, to pacijente definitivno najviše interesira. Na koji način će se to, gospodine Kraviću, realizirati? Pa, ne bih rekao da će to biti tako brzo i tako promptno, da će se te liste odjednom, znači, ugasiti. Liste čekanja za pojedine dijagnostičke i terapeutske procedure će biti skraćene. Ne možemo mi sad reći da će to biti, znači, skraćenje sa mjesec dana na 3 dana ili na 7 dana, ali će se verovatno koncentracijom kadra na jedno mjesto, pogotovo specijalističkog kadra, boljom iskorištenosti dijagnostičkih aparata, znači, na svim nivoima, uspjeti skratiti liste čekanja. Još je jedna važna stvar, što će se te liste čekanja postaviti da ne budu svi pacijenti u istom košu. Vidite, neko ko ima karcinom ili neko kome treba uraditi magnetnu rezonansu vratne kičme, su potpuno različita stanja. Dobro, dakle, znači, potrebno je i napraviti i evaluaciju stanja koji čekaju. Tako će se na određeni način liste čekanja skratiti za ona najteža stanja, znači, za pacijente koje trebaju, koji su relativno hitni i hitni. Međutim, ostali će, skratit će se liste čekanja, ali ne
u tolikoj meri da će se te liste čekanja preći sa 4 mjeseca, koliko se sad čeka na magnetnu rezonancu u općoj bolnici, da će to biti 3 do 5 dana. To sigurno ne. Dakle, pacijenti još ne mogu to očekivati. Dakle, ovim dokumentom reorganizacije najavljeno je i gašenje pojedinih zdravstvenih ustanova. Kojih i zašto? Pa vidite, mi smo naslijedili malo iz onog sistema, a niko nije, znači, radio nikakvu reorganizaciju zdravstvenog sistema u posle rata. Mi smo naslijedili jedan sistem u kojima su pojedine zdravstvene ustanove razvijale i ono što im pripada zakonom i ono što im ne pripada zakonom. Tako da su u pojedinim zdravstvenim ustanovama imali i obiteljsku medicinu, i specijalističke službe, i fizikalnu terapiju itd. Znači, svako je razvijao ono što je mislio da treba da razvija. I neko je sve to finansirao. Znači, imali smo na 5 mjesta fizikalnu terapiju, imali smo na 6 mjesta porodičnu medicinu. Dakle, i sad to hoće da se... Sad to hoće da se objedini. Objedini, da. Znači, da se funkcionalno objedini. Tako da svaka zdravstvena ustanova, znači, radi onaj posao koji mu po zakonu pripada. Ako je to medicina rada, u njoj će biti samo specijalisti medicine rada, koji će raditi medicinu rada. Ako je to dispanzer za žene, zavod za zaštitu materinstva, oni će raditi samo svoj posao. Međutim, i taj zavod za zaštitu materinstva, znači, on može postojati, a ne mora. Ako nam je jeftinije da ga stavimo u, da ga pripojimo domovima zdravlja, zašto to ne učiniti? Smanjit ćemo plaće upravnim odborima, smanjit ćemo plaće nadzornim odborima, smanjit ćemo administraciju. Znači, a funkcionalno će taj dispanzer ostati. Znači, on će raditi svoju funkciju. Ostaće na mjestu na kome se nalazi, samo što više neće biti više direktora, više šefova, više upravnih i više nadzornih odbora. Imate li molim informaciju zašto Liječnička komora nije sudjelovala u ovom dokumentu reorganizacije? Pa ne znam zašto Liječnička komora nije učestvovala u ovom dokumentu, iako je po mom mišljenju trebala učestvovati u ovom dokumentu, ali evo, nije kasno. Dokument je vraćen na javnu raspravu i mislim da će Liječnička komora u samoj toj javnoj raspravi dati puni doprinos ovom dokumentu. I da razjasnimo, dakle, bilo je tu varničenje između kliničkog centra i opće bolnice, dakle, u općoj bolnici ponedjeljkom i petkom, da se primaju, jeli, pacijenti u urgentni centar. Kakva je sada situacija? Možete li reći za gledatelje? Pa ne bih rekao da je bilo varničenja, nisu to bile neke varnice. Međutim, na samom početku rada opće bolnice, kao kad je opća bolnica postala prijemna i kad je opća bolnica aktivirala svoj urgentni centar, nisu se bili do kraja definisana sva stanja koja će ići u klinički centar, koja će ići u opću bolnicu. Praktično u hodu smo mi uspjeli da definišemo sva ta stanja i uspjeli da nađemo jedan zajednički jezik sa kliničkim centrom i mislim da sada to funkcioniše. Možda postoji mali problem kod nekih urgentnih stanja koja bi možda trebala odmah ići na klinički centar, znači ne prolazeći opću bolnicu. Međutim, to je ovako po mom računu 1-3% svih slučajeva. To će se potpuno definisati kad se definiše put pacijenta. Definisanjem puta pacijenta svaki urgentni pacijent će, znači, od sekunda povrede. Dobro, dakle, eto, i bilo je nesporazuma. Bilo je, ali sada je. Ali mislim da sada to dosta dobro funkcioniše. I za kraj, molim vas kratko, doktore Kraviću, odliv je medicinskog osoblja. Kako stati kraj, kako tomu stati u kraj? Tome će se stati teško u kraj. Reorganizacijom i reformom zdravstvenog sistema mi očekujemo da će se i standard zdravstvenih radnika popraviti. Jedino popravljanjem standarda zdravstvenih radnika
i mogućnost da se svi ti zdravstveni radnici zaposle, će se smanjiti odliv kadra iz naše zemlje. Ali morate biti svjesni da odliva kadra imaju u Švedskoj. Ne znam da li znate podatak, u Švedskoj trenutno najviše zaposlenih ljekara iz Poljske. Zašto? Šveđani, kod kojih je porezna stopa vrlo visoka, njihovi doktori idu u Sjedinjene Američke Države. Zato što je tamo bolja plaća, a manji porezi. Znači, vi imate odliv kadra iz jedne vrlo razvijene zemlje kao što je Švedska. A normalno je da postoji odliv kadra iz Bosne i Hercegovine. Hvala vam lijepa za sudjelovanje u Dnevniku 3. Pripadnici iračke vojske ušli su u jedan kvart Mosula poslije dva tjedna borbi sa ekstremistima ISIL-a u okolnim oblastima. Velika ofenziva preuzimanja Mosula, drugog po veličini grada u Iraku i posljednjeg uporišta ISIL-a u toj zemlji, počela je prije dva tjedna. Kurdske snage, uključujući elitne antiterorističke jedinice, nastavile su ofanzivu na istočnoj liniji fronta Mosula, uporišta ISIL-a. Uspjeli su ući u kvart Karama koji se nalazi na istoku grada. To je prvi put da su uspjeli ući u dio Mosula nakon dvije sedmice borbe u okolnim područjima. Antiterorističke vojne jedinice napreduju ka Mosulu. Ušli smo u kvart Karama, na istoku grada. Ranije su iračke specijalne snage ušle u posljednje selo prije istočne granice grada Mosula, otvarajući put armiji prema centru grada. Državna televizija je objavila da se bitka za oslobađanje Mosula, koji su ekstremisti ISIL-a zauzeli 2014. godine, vrši iz tri pravca. Antiterorističke vojne jedinice napreduju ka Mosulu iz tri pravca. Naše jedinice sada vode bitku časti kako bi oslobodili grad i pritom napreduju veoma odlučno. Bitka za oslobađanje Mosula pokrenuta je 17. oktobra. U njoj učestvuju iračke snage sigurnosti i kurdske pešmerge, dok im koalicija sa Sjedinjenim Državama na čelu pruža podršku iz zraka. Proiranske iračke šiitske milicije pridružile su se borbama u subotu s ciljem da presijeku put snadbijevanja ISIL-a od Mosula do Rake, glavnog uporišta te ekstremističke grupe u Siriji. Analitičari ocjenjuju da bi bitka za Mosul, u kojem i dalje živi više od milion ljudi, mogla postati jedna od najžešćih u nemirnoj deceniji nakon američke invazije na Irak, u kojoj je 2003. godine svrgnut Saddam Hussein. U Sarajevu je potpisan protokol o suradnji između naše zemlje i Turske, a sve to u okviru projekta Moj izbor je turski. Bosansko-hercegovačkim školama u kojima se izučava ovaj jezik kao izborni predmet donirana je izuzetno vrijedna školska oprema. Danas smo donijeli sredstva za nastavu kao što su interaktivne table i ostale elektronske stvari koja su skupile škole u Istanbulu, u Tursku. Ovaj projekt vodi Institut Yunus Emre, a započet je 2011. godine širom federacije, te je aktivan u ukupno 120 škola. Ades je podsjetio kako Yunus Emre u Bosni i Hercegovini kroz svoja tri ureda u Sarajevu, Fojnici i Mostaru vrlo uspješno provodi svoju misiju promocije turske kulture i jezika. Kada je u školama potražnja za turskim jezikom nekako jača, šira, onda to kantoni preuzimaju na sebe taj budžet. U školama kantona Federacije Bosne i Hercegovine se turski podučava kao izborni predmet, a na sastanku predstavnici Turske saopštili su da će se od 2017. godine bosanski jezik u toj zemlji izučavati kao izborni predmet. Ja ću biti sretna što ćete uskoro biti u prilici da popratite i događaje iz Republike Turske, gdje se zvanično uvodi turski bosanski kao fakultativni, odnosno izborni jezik. Istakli su da je ovo jedan iskaz ljubavi turskog naroda, te da su oni istinski prijatelji naše zemlje. Članovi nevladinih organizacija Altruista Svjetlo otvorili su izložbu fotografija i unikatnih radova pod nazivom Naših ruku djelo. Izložba je zapravo rezultat edukativnih radionica koje su ovi mladi ljudi pohađali posljednjih 8 mjeseci.
Izložba fotografija i unikatnih radova realizira se u okviru projekta Vlastiti aktivizam, koji se zapravo ostvaruje kroz programe Škola fotografija i ekologije i izrada unikatnih radova. Ovakve vještine i edukacije nije bilo prilike da naši članovi nauče na nekom drugom mjestu, već upravo kroz ovaj program izgradimo vlastitu budućnost kroz vlastiti aktivizam koji realizira naša organizacija. Pored znači motorku ruku, znači stiču i psihofizičke vještine gdje izražuju kroz svoje radove, znači svoju kreativnost. Pohađajući ove radionice, mladi sa umanjenim sposobnostima usvajaju znanje i vještine koje ne mogu steći u okviru formalnog obrazovanja. Najviše im se svidjela, to je škola Artline radionice, koje mi tu pravimo radove koje mi iz svoje duše i srca pravimo. Sve naučeno na ovim radionicama ovim mladima će pomoći da podignu svoj kvalitet života, ali će ih svakako dovesti i do veće socijalne uključenosti. Toliko u Dnevniku, u nastavku Vrijeme i sport. Hvala za pozornost i doviđenje. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Krajem dana vjetar u skretanju na jugo. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, najviša dnevna od 11 do 16, na jugu naše zemlje i do 20 stepeni. U Sarajevu sunčano. Jutarnja temperatura oko 0, a najviša dnevna oko 13 stepeni. Za utorak meteorolozi u Bosni i Hercegovini najavljuju sunčano vrijeme. U srijedu prije podne umjerena na oblaka. U drugom dijelu dana postepeno na oblačenje sa sjeverozapada, koje će u noći na četvrtak usloviti kišu. Meteorolozi za četvrtak u našoj zemlji najavljuju oblačno vrijeme sa kišom. Od poslije podnevnih sati na planinama se očekuje i snijeg. Temperatura će dostizati 19 stepeni. Biometeorološka prognoza za sutra je povoljna. Stabilno i sunčano vrijeme kod većine stanovništva će uzrokovati bolje raspoloženje. Tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše izražene. Gledali ste vremensku prognozu. Ugodna noć!